Delom trase nekadašnje železničke pruge uskog koloseka, kojom je čuveni Ćira kroz Grnju Milanovačku opštinu putovao iz Beograda ka Sarajevu sa produžecima prema Jadranskom primorju, protekle nedelje protutnjalo je oko 60 biciklista koji su učestvovali u prvom bike festu trasom stare pruge. Želja nam je da ova manifestacija i ova staza od Gornjeg Milanovca do Šilopaja bude staza zdravlja na kome će svakodnevno pešaci i biciklisti šetati i voziti svoje bicikle. Bike Fest trasom stare pruge ima i dalekosežniji međunarodni cilj da uspostavi zelenu biciklističku stazu od Beograda preko Milanovca, Sarajeva, Mostara, Dubrovnika do Zelenike u Boki Kotorskoj. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i Jugocikling kampanja tokom prošle i pretprošle godine pokrenuli su projekat pretvaranja napuštenih železničkih pruga u zelene pešačke i biciklističke staze. Postoji takozvana Evropska biciklička federacija koja promoviše cikloturizam i koja je napravila neku mrežu evropskih biciklističkih staza. Mi planiramo da se upravo ova staza dalje ka Užicu, ka Bosni, Sarajevo, Crnoj Gori pretvori jednu novu takozvanu Eurovelo rutu i mi ćemo to zvanično predložiti toj biciklističkoj federaciji i imamo utisak da ćemo mi to vrlo verovatno dobiti. I bit će jedan interesantna stvar da je to naš u stvari priključak za Evropu. Jedan biciklista iz Šilopaja moći jednog dana da siđe na stanicu Kriva Reka i da vozi trasom do Pariza. A vožnje trasom kojom je nekad saobraćao Ćira evocirala je uspomene meštana Ljutovnice, Nakučana, Sačanika, Šilopaja i drugih sela u kojima se sve do 70-ih čuo pisak Ćirine lokomotive. Pa kruže neke anegdote, na primjer kod Uzelca gore u Nakučanima, ako Ćira ulagani pa ne može da forsira ona njegova čuvena parnjača, onda žena pošla na pijac sa kotericom i sa jajima i neki viču, ajde u voz da se ne mučiš da ideš pešice, kaže nemam vremena, žurim. Organizatori Bike Festa trasom stare pruge bili su opština, Udruženje građana Jugocikling kampanja i Udruženje za održivi razvoj sela Šilopajska panorama. Naredni Bike Fest zakazan je za narednu godinu i ima nameru da se ustali kao tradicija.